Sobo cilja se imamo dva osnovna pravca na kojima koncentrišemo naše aktivnosti. Prvo je da sad još aktivnije radimo na proširenju gasne distributivne mreže. Ne bismo stvorili veću osnovicu, odnosno veći broj potrošača za narednu grejnu sezonu i za narednu poslovnu godinu, a time naravno i za bolji rezultat i veći efekt u poslovanju. Prvo smo pri kraju okončanje proceduralnih aktivnosti oko javnih nabavki, iz kojih očekujemo da obezbedimo uslove o kojima smo govorili pre nekoliko meseci, a upravo ovih dana operativno privodimo kraju te aktivnosti, da dođemo do novih potrošača, subjekata tipa škola, obdaništa, fizičkih lica kojima dajemo besplatne priključke, i za sve to treba da obezbedimo naravno likvidna sredstva i da obezbedimo po ostavljenoj proceduri dovoljno materijala, dovoljno preduslova i dovoljno infrastrukture da možemo da krenemo sa novim priključcima. Druga aktivnost je vezana za pitanje obezbeđenja likvidnosti firme, odnosno naplate potraživanja koje ide sve teže i teže iz razumljivih razloga. U zemlji imamo izvesnu zakočenost privrednih tokova, pogotovo likvidnih tokova. Privredna aktivnost nije onako kako smo očekivali, likvidnost je još gora i saglasno tome moramo da imamo dovoljno i sredstava, odnosno likvidni, da budemo za obezbedjenje prethodnih uslova o kojima sam govorio, a naravno i da obezbedimo bilansne pozicije koje nam garantuju rezultat prema statusu i tradiciji firme. To i ne ide baš lako, s obzirom da i u privredi je teško stanje, ljudi teško isplaćuju svoje obaveze po osnovu preuzimanja energenata i poslovnog grejanja. Ako od fizičkih lica snalazimo se već tražeći određenu kompromisnu varijantu kako da ne kažem da ne ubijemo potrošače, kako da potrošačima pružimo svakakvu mogućnost da svoje obaveze iz prethodnog perioda isplate i naravno plaćajući i određene kamate koje mi plaćamo Srbijagasu kao jedinom isporučiocu, i naravno da u sve to mogu da plaćaju i prate tekuće letnje obaveze po osnovu potrošnje gasa u lesnom periodu, koja sada neće biti velika po prirodi stvari. Poslovni potrošači, znači privredni subjekti, na kraju marta preduzeću Subotica gas dugovali su negde iznad 130 miliona dinara. To je cifra koja je tu na nekom optimalnom delu, s obzirom da imamo i potrošače jedno oko 30 miliona fizičkih lica koje nam duguju permanentno tu cifru i jedno 6-7 miliona potrošača fizičkih lica i malih privrednika koji su pod raznim okolnostima tužbenih zahteva, naplate, nekih nelegitimnih odnosa. Dolazimo do jedne cifre da Subotica gas u ovom momentu ima potraživanja negde blizu 200 miliona dinara. Nama je cilj da to potraživanje u narednim mesecima bar prepolovimo, s obzirom da nam je osim za tekuće aktivnosti, znači na uobičajeni način poslovanja, očekuje nas sada ta, o kojoj sam malo pre govorio, prenapregnuta investiciona aktivnost. U narednim par meseci po okončanju javnih nabavki moramo da isplatimo isporučiocima roba i usluga, kako se to oficijelno knjigovodstveno kaže, negde između 20 i 30 miliona dinara odmah u ovom kvartalu, plus tekuće poslovanje, tako da očekujemo od dužnika i privrednih subjekata i fizičkih lica da nam u tome pomognu, da imamo zajednički jedan objektivan, izbalansiran i odgovoran stav, jer poznata je ona tržišna aksioma vezana za komunalne usluge: svako neplaćanje, svaki neodgovoran odnos jednog dela potrošača neminovno ide na štetu potrošača, onih kojih je više i koji redovno izmiruju svoje obaveze. Mi se nadamo da od toga neće doći i iz tih razloga dogovaramo se sa i fizičkim licima i pravnim licima šta su njihove realne mogućnosti, da bi pre svega mogli da računamo na to šta je realnost, i drugo, da na taj način
stavimo sebi, napravimo sebi računicu kako možemo likvidno da pratimo investicione tokove, proširenje mreže, jer sva naša aktivnost vezana je za budućnost i ove kuće, koja je, što kaže, javno preduzeće i koja radi u korist građana i privrede i u korist budućih potrošača građana koji bi hteli da promene remitent iz isključivo civilizacijskih i ekonomskih potreba, odnosno zato što je to energent za sada još uvijek najjeftiniji. Kako će u buduće biti, s obzirom na poznate probleme cene gasa i rezultate poslovanja Srbija gas u prošle godini, videli smo prošle godine da juče u prirodnom pregledu Srbija gas definitivno ima 49,5 milijardi gubitaka, kao gubitaš broj 1 u Srbiji, i da je gas, kaže se, do sada bila prosocijalna kategorija, dakle kategorija koja nije ekonomska, verovatno će se država ili državni vrh ili najuži deo državne politike morati opredeliti gde je mesto tako velikog i cenjenog energenta koji čini budućnost ove zemlje. Da li je država spremna da ide na ekonomsku cenu gasa i time ubije svoje građane? Pitanje na koje se odgovor sam po sebi nameće, on je verovatno negde izbalansirani kompromis koji se mora odrediti na početku ove godine, odnosno početku naredne godine, ili možda izmenom politike još u ovoj godini, da se cena gasa na određen način primeri ekonomskom stanju života u Srbiji. Kada je reč o poslovnim korisnicima, Subotica Gas ima dosta velike stavke dugovanja i firmi koji su u stečaju i koje više ne postoje. Šta će biti sa tim potraživanjima? Nažalost, mi ih vodimo kao potraživanja sa posebnim, da tako kažem, grupom potrošača. Znate da su to nasleđena stanja iz ranijih godina, ima tu potraživanja po osnovu firmi koje su otišle u stečaj i pre desetak godina. Mi ih vodimo na takozvanu ispravku vrednosti knjigu, da znaju o čemu se radi, ne očekujući neke spektakularne naplate po tom osnovu, jer realnost je takva da su obično firme bez imovine, gde stečaj traje dugo vremena i gde praktično samo si po zakonskom osnovu dužan da pratiš i iskazuješ potraživanje, a de facto u budućnosti ono je nerealno za očekivati. Uzmite primjer 29. novembra, tamo ne, šta tamo možete naplatiti, šta tamo možete očekivati. Imamo takvih desetak firmi manje formata i mi ćemo to pratiti kao posebnu jednu kategoriju, a vrlo verovatno od toga neće biti nekih primećenih ekonomskih efekata. Kada je reč o snabdevanju gasom, koliko kriza u Ukrajini može da utiče na, naime, da li možemo očekivati da se ponovi takva kriza kako smo već imali i koliko nam skladište u Banatskom dvoru može biti na neki način garant da do toga neće doći? Ha, vidite, matrica pucanja Ukrajine po etničkim i jezičkim šalovima je nešto već viđeno, nešto već što smo imali, a prepoznajemo tu priču iz neke naše bliže istorije, kada je bilo praskozori raspada SFRJ-a. Čemu se radi? Radi se o tome da, sada ne ulazimo u veliku politiku, da u pitanju je geopolitički sukob dva titana, istoka i zapada, u kome Amerika pokušava da na svoju stranu privuče ono što se zove Evropska zajednica, a koja nema baš interes da izgubi jedno tržište, jednog snabdevača gasa, kao što je Rusija, odnosno kao što je Ukrajina. I tu priču na neki način mi sada doživljavamo kao priču blagih sankcija ili simboličnih sankcija koje je Evropska zajednica preduzima protiv Rusije. To su bukvalno simbolične sankcije i sada Srbija sa svojim neutralnim diplomatskim stavom, koji je vada sad i iznuđen i jedini realan i diplomatski i državnički, nema ozbiljnijih posljedica u smislu snabdevanja gasa i dovoljnosti snabdevanja gasa, a naravno i u smislu neke perspektive za snabdevanje gasa. Neka radikalizacija sukoba u Ukrajini koja bi došla, sigurno bi poremetila snabdevanje u celoj Evropi.
Lično verujem da do toga neće doći. Prvo što Srbija trpi posledice ne samo kod gasa. Poznato je da je Rusija naš veliki naše veliko tržište, 7,3% izvoza iz Srbije u prošloj godini je bilo na rusko tržište, znamo pretežno prehrambenih proizvoda, gro energenata uzimamo iz Srbije, 100% gasa iz Rusije, 100% gasa iz Rusije, prema tome Srbija bi htela ne htela osetila neke ozbiljnije sankcije koje bi se očitavale u redukciji isporuke gasa i energenata Evropi, a time i Srbiji. Ja mislim da do toga neće doći zato što Srbija već ima značajne zalihe u Banatskom Dvoru. Eventualna neka eskalantna priča bila bi kod nas rešavana putem isporuke gasa u vidu prioriteta. Mislim da će tako biti, neću da budem vanga i da predviđam neke naše moguće državničke poteze kad zato sad ozbiljnih razloga nema. Ali mislim da zabrinutosti što se sadašnje situacije tiče isporuke gasa nema. Srbija može da ima posledice druge ekonomske prirode kada je u pitanju tržište, kada je u pitanju bescarinska isporuka robe i tako dalje. A naravno, ako bi došlo do nekih ozbiljnih sukoba, to su praktično nepredvidive situacije.